Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebijina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom vladaru sudnjeg dana. Salavat, selam na Allahova poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegovu časnu porodcu i ashabe. Neka je Allahova milost na sve sljedbenike vjere Islama, ummet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Uzvišeni Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu kaže u suri Kadr: Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzalnahu fi lejletil qadr, ve ma edrake ma lejletul qadr. Lejletul qadri khayrun min alfi šahr. Tenezzalul melaiketu var ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiye hatta matla'il fajr. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Braćo i sestre u Islamu, draga i poštovana omladino i djeco, nalazimo se u noćima koji nisu kao druge noći. Noćima u kojima se spušta milost, u kojima se brišu grijesi, u kojima se sudbine mijenjaju. Nalazimo se u potrazi za noći koja je vrijednija od 1000 mjeseci, to jest noći Lejletul Kadr. Zamislimo, braćo i sestre, 1000 mjeseci je više od 83 godine ibadeta. Jedna noć u kojoj učinite dobro djelo vrijedi kao da ste to činili cijeli život. Allah uzvišeni kaže u Kur'anu Kerimu da je Lejletul Kadr bolja od 1000 mjeseci i da u toj noći meleki silaze sa svakom odredbom noseći milost i selam sve do zori. To je noć u kojoj Allah Đelešanuhu posebno prima naše dove. Noć u kojoj srce treba da bude skrušeno, oči vlažne, a naše ruke podignute prema gospodaru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio je Aišu radijallahu anha da u ovoj noći često uči dovu: Allahumme innaka afuvun tuhibbul affa fa'fu anni. O Allahu, ti si onaj koji mnogo prašta i voliš opraštanje, pa oprosti meni. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, ovo je noć u kojoj se ne mjeri koliko imamo na dunjaluku, nego koliko smo spremni dati radi Allaha. Svako dobro djelo večeras ima posebnu težinu. Svaka naša sadaka večeras ima posebnu vrijednost. Svaki naš euro dat radi Allaha večeras je kao da ste ga davali 1000 mjeseci. Zato večeras želim da vam govorim o jednoj velikoj prilici. Prilici da učestvujemo u izgradnji Allahove kuće džamije. Izgradnju islamskog centra u našem džematu Hagen. Ne zaboravimo riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: ko sagradi džamiju radi Allaha, makar
koliko gnijezdo ptice, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Razmislimo, braćo, o tome. Svaki namaz koji u toj džamiji se klanja, svaki ezan koji se u njoj prouči, svako dijete koje u toj džamiji nauči harf, svaka dova koja se u njoj podigne prema nebu, sve to dolazi na našu vagu dobrih dijela. Ako budemo učestvovali u izgradnji Allahovih kući. A zamislite da to učinite baš u noći Lejletul Kadra. Možda večeras jedan naš prilog postane djelo koje će nas spasiti na sudnjem danu. Možda baš večeras jedna naša sadaka bude razlog da nam Allah dželešanuhu oprosti grijehe. Možda baš večeras Allah pogleda u naša srca i kaže: ovi moji robovi su radi mene hajr učinili, pa sam im oprostio. Draga braćo, ne pitajmo se koliko dati, nego pitajmo se koliko vrijedi džennet, koliko vrijedi Allahov oprost, koliko vrijedi noć bolja od 83 godine ibadeta. Neko će dati mnogo, neko će dati malo. Ali kod Allaha nije najvažniji iznos. Važna je iskrenost srca našeg. Možda je upravo ona sadaka koja je data iz skromnog imetka najteža na vagi. Zato večeras otvorimo srca. Dajmo za Allahovu kuću. Dajmo da ostane trag iza nas. Dajmo da nas se ljudi sjete u dovama. Jer doći će dan kada ćemo napustiti ovaj svijet. Nećemo ponijeti ni kuće, ni imetak, ni položaj koji imamo. Ali će ostati sadaka koja traje. Možda baš ova džamija bude naše trajno dobro djelo koje će nam donositi nagradu dok postoji, a to je sadakatul džarije, trajna sadaka. Zato vas večeras pozivam. Ako možemo dati mnogo, dajmo mnogo. Ako možemo minimalno, dajmo minimalno. Ali ne dozvolimo da ova noć prođe, a da nismo ništa u ovaj hajr dali. Molim Allaha da primi naše dove, da primi naše namaze i da primi naše sadake. Molim ga da nas učini od onih koji će dočekati Lejletul Kadr sa oprostom. I molim ga da svakome ko učestvuje u izgradnji ove džamije sagradi kuću u džennetu. Amin. Ja arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.